pošto znate da su pristalice Mila Đukanovića, takozvane komite, organizovale mnoge proteste sada širom Crne Gore i glavna pjesma koju pjevaju tamo su ustaške pjesme ovoga Marka Perkovića Thompsona. I sad ima jedna pjesma koju su pjevali u Podgorici prije neki dan, između ostalo kaže stići će vas naša ruka i u Srbiji. A znate na što misle? Da pođu sad u Srbiju da se vakcinišu pa im daju ruku za vakcinu. Živi će ovaj narod.